Ovo je prilika da kažem da je sport u 2012. godini donio mnogo Crnoj Gori. Mislim da nema sporta od ovih jačih sportova ili glavnih sportova u Crnoj Gori da nije napravio rezultat. I košarkaši, i košarkašice, rukometaši, rukometašice, vaterpolisti koji su bili četvrti, pa su ljudi kao nešto nezadovoljni i nisu napravili uspjeh. A zaboravili smo srebro na prvenstvu Europe tih istih momaka, recimo u januar. Pa dobro, narod brzo zaboravlja, mi smo euforični. Kao i svi sa prostora bivše Jugoslavije, mnogo smo euforični i euforičan narod. I onda ljudi brzo zaborave, momci su bili četvrti na olimpijadi, to je najjače takmičenje u svim sportovima osim u fudbalu. Znači svi ostali sportovi, olimpijska medalja ima mnogo veće značenje nego u evropskoj ili svjetskoj prvenstvu. Tako da i oni koji su, bilo mi ih je žao kad su se vratili sa olimpijade, izašli su na onaj podijum i vidim da pojedini od njih imaju neku osjećaj krivice. Kakav osjećaj krivice? Pa vi ste četvrti. Ali im je nametnut stavio se. Nametnuto im je, ne znam iz kojeg razloga. Mislim da naši navijači ne moraju da očekuju od rukometašica, od košarkaša, od vaterpolista da moraju stalno da se vrate sa medaljom. Pa mi smo jedna mala država, eto, 600-700 hiljada stanovnika i ovo što su sportisti napravili u 2012. to je kao da je država jedno 8 do 10 miliona. Možemo tako da gledamo, to je neka proporcija rezultata u odnosu na broj stanovnika, po nekom mom mišljenju. I evo, pošto smo dobrim dijelom završili priču o reprezentaciji, predlažem da odgledamo jedan blok ekonomsko-propagandnih poruka, pa ćemo onda nastaviti razgovor u emisiji Jedan Meter. Još jedan put veliki pozdrav gledalci Atlas televizije. Gledate emisiju 1 na 1 ovogodišnje izdanja. Gost Atlas televizije i te emisije je Dejan Savićević, predsjednik Fudbalskog saveza Crne Gore. Dejan, nešto što nije na nivou reprezentacije, a zašto također postoje sasvim objektivni razlozi, je domaće fudbalsko takmičenje, odnosno domaća fudbalska takmičenja. I kao da se malo to krije iza uspješnih rezultata reprezentacije. Crnogorska prva Telekom fudbalska liga je takmičenje koje vjerovatno nema taj potrebni kvalitet ili neki projektovani kvalitet, ali ima veliki broj timova koji se bori za titulu, što donosi određenu draž i nadomještava taj manjak kvaliteta. Jer mislim da je samo kod nas i u Holandiji u posljednjih 5 godina bilo je 4 ekipe koje su se okitile titulom prvaka. Dakle, imali smo Zetu, Budućnost, Mogren i Rudar. Kup najčešće osvaju Rudar i Mogren. Kako vi doživljavate domaće fudbalsko takmičenje i da li ste i u kojoj mjeri zadovoljni sa njim? Domaće takmičenje mislim da je ove godine malo izgubilo na kvalitet jer je otišlo dosta dobrih i kvalitetnih igrača iz domaće lige. Tu prije svega mislim na ova dva klinca iz Mogrena, Bakić i Đorđević. Pa onda su iz Rudara otišli Adžić i Jovanović, pa i Stojanović, Radonjić iz Budućnosti. Ipak su to bili igrači za našu ligu, kvalitetni i dobri igrači, što se odmah osjetilo i na prvenstvu. Čini se da su ti igrači koje ste nabrojili, da se napravio jedan tim od tih igrača da bi on bio glad prvak Crne Gore. Koliko su oni bili u ovom trenutku dobri u odnosu na ove? Pa ja mislim da su ostali ovi u Rudaru, Stojanović, Jovanović i Adžić, da bi Rudar vjerojatno bio sa nekoliko bodova ispred ostalih, ali evo, oni bez njih, ta tri glavna igrača, u vrhu su i bore se za prvo mjesto. Tako da, odlaskom ovih igrača, Liga je dobila na ujednačenost. Vidjeli ste, tokom čitavog prvenstva bila je Sutjeska, pa malo Budućnost, pa se Sutjeska ponovo vratila. Tako da je to dobro za ligu, bit će neizvjesno po mišljenju do kraja prvenstva. Ove četiri ekipe će se boriti za prvo mjesto. Fudbalski savez se trudio i mislim da smo u zadnjih par godina uspjeli dosta toga da popravimo što se tiče infrastrukture i oni klubovi koji imaju ove sintetičke terene, u principu njihovi tereni su dobri. Mislim da su nam stadioni katastrofalni, ali tu Fudbalski savez Crne Gore ne može da uradi ništa.
tu moraju da se okrenu lokalne samouprave i vlada Crne Gore. Tako da može da se vidi dosta dobrih utakmica. Ja svake nedelje odgledam jednu, ako imam mogućnosti, ako je neka utakmica odložena zbog TV prenosa ili ostalih stvari. Odgledam i po dvije utakmice. Liga nam je takva kakva nam je. Nisam siguran da bi ovi ostali sportovi koji imaju ovoliko uspjeha bili toliko uspješni da nemaju uslove za rad dobre, jer mislim da u Crnoj Gori zadnjih 15 godina napravljeno je puno hala i halski sportovi su na evropskom nivou što se tiče uslova za rad. Nemate grada koji nema jednu vrhunsku salu, dvoranu za praktikovanje svih sportova, tako da se nadam da bi država trebala malo i da se okrene i prema fudbalu, jer osim, da kažem, ovog stadiona u Podgorici, koji svi znamo kakav je i u Nikšiću, i par stadiona na sjeveru, ovi ostali su na nivou 6. i 7. lige ovih ostalih evropskih država. Ali i ovi rezultati naših klubova u Evropi, vidjeli ste, svi misle da je Crnogorska liga najslabija. Evo, mi smo prošli, Zeta je prošla, i Čelik su prošli ekipe iz Bosne i Hercegovine. Zato je došlo do četvrtog kola. Tako da nam rezultati nisu tako loši kao što neko hoće da ih predstavi. Ipak su to klubovi koji nemaju velike budžete, a ipak uspiju da prođu jedno ili dva kvalifikaciona kola u predtakmičenjima za Ligu Evrope i za Ligu šampiona. UEFA je tu napravila određene napore u smislu pojednostavljenja ulaska klubova iz manjih zemalja u Ligu Evrope ili pak u Ligu šampiona, koja je očigledno osim Partizana dva puta i Dinama dva puta još nedosanjani sani. Da li mislite da bi pojedini klubovi Crne Gore, ponajprije mislim na budućnost koji ima najbolju infrastrukturu, trebalo malo više da se okrenu tim ljetnim takmičenjima, jer budućnost je ljetos mogla Slaska i Helsingborga da prođe eventualno, to su nijanse otprilike, i da bude na korak od Lige Evrope koja bi donila milion ili dva zarade plus šest zagarantovanih utakmica u Evropi? Pa budućnost je, kako da kažem, klub koji ima najstabilnije finansiranje, jedan klub koji ima prave navijače, tako da je to klub koji bi mogao uz bolju organizaciju sigurno da naprave neki rezultat, ali vidite i sami da oni nisu možda na tom nivou na kakvom bi trebali da budu. Moramo se okrenuti tim evropskim utakmicama. Kad smo kod budućnosti, to je vaša najveća igračka ljubav, budućnost, Crvena zvezda i Milano, gdje ste proveli šest fenomenalnih sezona, onaj dio u Rapidu, i to sigurno vam nije ostao urezan u srcu. Da li u kojoj mjeri pratite, osim budućnost na koju ste osuđeni zbog geografije i Podgorice, Crvenu zvezdu, odnosno Milan? Čini se da ni jedna ni druga ekipa u ovom trenutku nijesu na nivou apsolutnom kao kad ste vi bili tamo. Crvena zvezda je u velikim problemima, ali se evo Džajić vraća, pa ću iskoristiti vaše prisustvo da vas pitam i za taj komentar po pitanju stanja u Crvenoj zvezdi i odnosa u tom. Pa Zvezda je već par godina, kako da kažem, od odlaska Pixija su u rezultatskoj krizi. A osim rezultatske ima ta financijska kriza koja je možda uslovila i ovu rezultatsku krizu. Povratak Dragana Džajića ne može da riješi taj problem. Znači, Dragan Džajić nije financijski stručnjak. Zvezda sigurno duguje preko 20 miliona eura. 48,5, juče zvaničan podatak na preskonferenciji Nebojše Čović. Eto, to je za mene iznenađenje. Ja sam mislio da imaju tu oko 25-28 miliona. 17 miliona je samo prema bankama. Znači da su to neki dugovi koje Džajić vjerovatno sam ne može da riješi. On se vjerovatno sad nije ni svojevoljno ni vratio. Njega su vratili političari, da bude tamo, a nisam siguran i ovi ljudi koji su ga vratili da to mogu da regulišu. Ta cifra od 48 miliona, pa i da je 28 miliona, to je velika cifra. Tako da, ukoliko nestane država ili neki, kako da kažem, tajkun, Zvezdu ne može da izvuče, Čović, Džajić, Zoran Stojadinović, čovjek je do skoro prodavao igrače, uzimo nas transfere po nekoliko stotina hiljada i sad će onda pomogne Zvezdi da izvuče iz
iz te financijske dubioze. Prema tome, mislim da Zvezdu čekaju teški dani ukoliko nestane država ili neki tajkun. Ali što sam ja u šali rekao prije par dana kad smo zvali novinari, rekao počeli su ove tajkune da hapse, tako da nisam siguran da će biti dobrovoljaca da pomognu Zvezdi. Ali to bi bio jedino rešenje, da neki tajkun dođe da vrati te dugovi, da ulaži jedno desetak miliona i onda bi ova uprava na čelu sa Džajićem, sa Čovićem i sa ovima vjerovatno mogla da funkcioniše. Ali kako ćete vi da funkcionišete ako imate 48 miliona duga, morate najbolji igrače da prodajete. Ako prodajete najbolji igrače, onda ne možete da imate rezultat. I čemu se svodi? A Zvezda je veliki klub, ima vjerovatno najbolje navijače, tako da je to šteta što se Zvezda nalazi u toj situaciji. Mislim da je Partizan mnogo bolje radio. I Partizan je imao tu, kako da kažem, jednu splet okolnosti koju je Partizan održao na tom nivou. Jer Zvezda je počela da ulazi u svoje financijske probleme tokom embarga i poslije njega. A u doba embarga predsjednik Partizana je bio Mirko Marjanović. To je jedini čovjek poslije pada Slobodana Miloševića koji nije izgubio svoju funkciju u Progres firmi jer su Rusi stali iza njega. I oni u tom periodu nekome, kad je Zvezda već ulazila u kreditne aranžmane, nepovoljne kreditne aranžmane sa bankama, on je tu imao desetak firmi koji su finansirali u tom vremenu Partizan. I Partizan je uspio da ostane na toj nekoj nuli. Radili su dobro u odnosu na Crvenu Zvezdu. Jer nemoguće je da Partizan svake godine, svake druge izbaci po dva, tri igrača iz svoje omladinske omladinske škole, a da Zvezda izbaci jednoga u 5 godina ili u 7 godina. Mislim da je to malo smiješno, jer Zvezda nije toliko hendikepirana u odnosu na Partizan, što se tiče želje i volje mladih igrača da dolaze u Zvezdu. Tako da je to bio isto jedan od razloga zašto je Zvezda došla u ovu veliku financijsku krizu. Milan, mislim da je Berlusconi u jednom momentu izgubio volju i želju za fudbalom, osvojio sve što se može osvojiti. I bio neki vakum prostor gdje on nije znao šta da radi s Milanom. Vidio je ako ga proda, izgubit će na ovoj političkoj popularnosti. Djecu, njegovu to nije interesovalo. Čak su u ovim vremenima kad su se pravili veliki transferi po 70-80 miliona, govorili da su to gluposti davati tolike pare za igrače. I u jednom momentu su došli u situaciji da ne znaju šta da rade. Galijani nije imao odriješene ruke kao što imao u nekom određenom periodu. Morali su da pričaju jedno, pa Berlusconi uradi drugo, pa oni to ponovo sve da peglaju. Tako da im je bilo teško. Evo vidim i sad Galijani je otišao u Brazilu da prodaje Pata i Robinja. Mislim da im je najveća greška bila što su prodali Tiaga Silva. Ibrahimović, okej,